Na izradi akcijnog plana radio je stručni tim koji su činili predstavnici gradske uprave i javnih preduzeća. Jedan od projekata koji je obuhvaćen akcijnim planom je izgradnja novih škola i obdaništa. Jer su prema rečima šefa kabineta gradonačelnika Mirsada Jusufovića te institucije veoma značajne s obzirom da se grad brzo razvija. Novi Pazar kao de facto regionalni centar, hteo to neko je priznao ili ne, mora da ima neku plansku dokumentaciju nekog dalekosežnog održivog razvoja. Do sada je, nažalost, bio slučaj da kako koja vlast dođe, ona ima neke svoje planove, neke svoje perspektive razvoja. Do sada je bilo da kad god neko novi dođe, on je mnogo bolji i pametniji od svih onih prethodnih i SDP zaista u ove 4 godine želeo da prekine s tom praksom i mi smo u ovom periodu odradili jedan dobar deo nekih planova koji su se rađali i u nekom prethodnom sistemu i možda i čak i pre toga, jer samo nastavljajući iz jednog u drugi mandat ovaj grad možemo da razvijamo. Ljudi ne žive od politike, ljudi ne žive za politiku, izbori budu i prođu, ali ono što jeste jedno planiranje razvoja grada sa preko 100.000 stanovnika je najbitnije za sve nas. Mi smo na Skupštini usvojili akcioni plan razvoja grada između 2012. i 2016. godine. Taj plan obuhvata zaista najznačajnije infrastrukturne projekte i ono što je meni posebno drago, obuhvata jedan veliki deo projekata iz oblasti obrazovanja, jer generalno naše škole su preteste svu našu decu, hvala Bogu da ih imamo, ali s druge strane ne možemo da im pružimo adekvatno i dobro obrazovanje u uslovima koji postoje. Ekspertsku podršku dala je Evropska unija preko svojih programa. Na predlog radne grupe Skupština grada Novog Pazara je na poslednjoj sednici usvojila akcioni plan održivog razvoja grada Novog Pazara za period 2012. do 2016. godine. Akcioni plan predstavlja instrument za sprovođenje strategije održivog razvoja. Na izradi plana radili su strateški tim i radna grupa. Akcioni plan je rađen u proteklih 11 meseci uz podršku programa za pomoć opštinama MSP IPA koji finansira Evropska unija. Za većinu projekata finansijske vrednosti su određene na osnovu projektno-tehničke dokumentacije, a tamo gde nismo imali projektno-tehničku dokumentaciju, finansijske vrednosti su procenjene. Akcioni plan sadrži preko 100 projekata bitnih za Novi Pazar. U ovaj dokument ubačene su ideje građana Novog Pazara koji su se javili na mail gradske uprave, a u okviru akcije Vaše ideje naši zadaci. Jedan od predloga je i rešavanje problema sa vodosnabdevanjem, na čijem se poboljšanju radilo protekle, a nastavit će se i ove godine, kaže pomoćnik gradonačelnika zadužen za saradnju sa međunarodnim institucijama Faruk Suljević. Naš zavod za urbanizam zajedno sa firmom iz Beograda su radili na izradi plana generalne regulacije. Sada se upravo završavaju planovi detaljne regulacije. Prostorni plan Republike Srbije za grad Novi Pazar je također usvojen. Na nama je bilo da odradimo i akcioni plan razvoja grada, a sve na osnovu tih postojećih planova. Moram da kažem da je naše odeljenje za lokalni ekonomski razvoj odradilo više nego dobro svoj dio posla i po pitanju organizacije, pripreme, po pitanju saradnje sa institucijama u Beogradu i da su odradili izuzetno veliki posao. Na nama je, na kompletnoj radnoj grupi je bilo da predlaže projekte, da utiče na to, da razgovara sa ljudima, sa svim bitnim subjektima grada, da što više bitnih i potrebnih projekata uključimo u sve ovo. Moram da kažem da je radna grupa bila izuzetno kvalitetno sastavljena, dakle bili su uključeni svi bitni ljudi, da kažem, i svi bitni institucija iz grada, kao i institucija koje su sa nivoa države prenesene na grad. Svi su davali svoje prijedloge, radilo se vrlo, da kažem, detaljno i došli smo evo do ovog jednog izuzetno važnog dokumenta koji će, nadamo se, unaprijediti život u gradu i doprinijeti da generacije koje su iza nas žive u što ljepšem i što kvalitetnijem okruženju. Akcionim planom definisan je veliki broj projekata iz oblasti ekonomije, infrastrukture i zaštite životne sredine, a ukupna vrednost svih tih projekata je preko 158 miliona evra.